To je, kako se navodi, prvi korak u organizaciji masovne vakcinacije i dobijanja termina i mesta imunizacije u skladu sa prioritetima koje je propisao Institut za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut. Da bi koristili ovu uslugu na portalu e-uprava, građani ne moraju da budu registrovani korisnici. Da bi se popunio upitnik, potrebno je kliknuti na obeleženo polje Pokreni uslugu, nakon čega se otvara formular koji treba popuniti i uneti tražene podatke. Nakon popunjavanja upitnika dobijaju se SMS i e-mail potvrde. U svakom trenutku je moguće obrisati ili izmeniti iskazano interesovanje, dodaje se u saopštenju. Od četvrtka kreće i kontakt centar, putem kojeg će građani moći također da iskažu interesovanje za vakcinisanje protiv COVID-19. Upitnik se može popuniti i za bliže članove porodice, potrebno je navesti njihove podatke i ostaviti kontakt, njihov ili svoj. Uz uputstva kako se obavlja registracija, dodaje se i da je moguće odabrati bilo koji tip vakcine za koji je Agencija za lekove i medicinska sredstva potvrdila bezbednost, efikasnost i kvalitet ili odabrati željenog proizvođača vakcine, jednog ili više. Nakon što iskažete interesovanje putem e-maila i SMS-a, obavestit ćemo vas o terminu i mestu vakcinacije u zavisnosti od prioriteta imunizacije koji definiše Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, navodi se u saopštenju.